Iako priznaje da je priča o manifestaciji Guča u Budvi kamen spoticanja funkcionisanja vlasti u toj opštini, njen prvi čovjek već sada poručuje da će podržati taj festival naredne godine. Ovo je sada ispolitizovano i žao mi, ali svakako ćemo raditi na tome da bude što više tih festivala iz ekonomskih razloga, a uvijek da ima i raznovrsnu ponudu, pa ko voli nek izvoli, to nije obavezujuće ni za koga. Nadam se da će to iduće godine biti jako uspješno. Uz to, kaže Carević, razmišljaju da vrate i festival pjesma Mediterana, a sve u cilju produžetka sezone i popunjavanja privatnog smještaja koji čini 70% ukupnih kapaciteta, a koji je ove godine podbacio. Glavnom oponentu Guče i svom koalicionom partneru Crnogorskoj, koja je najavila da će izaći iz lokalne vlasti pa potom zamrznula svoj status, Carević poručuje da im je učinak nevidljiv, ali i da odluče gdje su. Ja lično ne znam da li su zamrznuti, odmrznuti, da li su vlasti i nisu, ali neki dan sam potpisao platnu listu, znam da su na budžet sigurni. Nećemo ih učištati, treba. Jasno je, ako su zamrznuti, da su zamrznuti i na budžetu. Ako su odmrznuti, da se pojave na posao i da rade svoj posao i da prima u platu. Sad to nije takav slučaj. Na pitanje šta misli o saopštenjima DF-a u kojima su zabilježeni homofobni napadi na određene funkcionere Crnogorske i da li se ograđuje od njih, ovako odgovara. Za problem treba u dvoje. Ne podržavam nijednu tešku riječ, ali uzrok na čem je reagovao front je posljedica. Nije kriv ovaj koji je ugazio na bombu, već onaj koji je postavio. Prema tome, ne treba napadati, ne treba vrijeđati neko. A poslije se nađete uvrijeđeni. Predlažem da jednostavno izbjegavamo teške riječi, da se fokusiramo na posao. Spekulacije da se budvanski DF rasipa, te da bi taj odbornički klub mogao da napusti i Đorđije Vujović, koji se ogradio upravo od spornih saopštenja, Carević ovako komentariše. Front je stabilna i sigurna koalicija i ima različito, ima problema. Gdje nema problema? Ima propusta. Mi to i javno priznamo, ali u svakom slučaju te želje tih neće se realizovati. Carević zaključuje i da Budva nema standarde za elitni turizam, te da joj se, kako kaže, o glavu obija to što želi da takav turizam stavi u istu ravan sa niskobudžetnim, a poručuje da nema ni čarobnog štapića koji bi već narednu sezonu učinio uspješnijom.